Dobar večer, poštovani gledaoci. CIK ponovo nije donio odluku o raspodjeli mandata u Federalnom domu naroda. Ponovo je sporno koji popis uzeti. Odnos članova CIK-a ipak je nepromijenjen. Suad Arnautović i Ahmed Šantić su za popis iz 1991. a svi ostali za ona iz 2013. godine. Najveći problem predstavlja to što članovi CIK-a nemaju o čemu odlučivati, jer stručne službe nisu pripremile nikakav materijal zbog straha. Kažu da se plaše zbog ogromnog pritiska koji je na CIK-u već duže vrijeme, ali i zbog haosa koji je nastao kada je u februaru ove godine procurio radni materijal iz ove institucije. Plaše se zbog onoga što su sami napravili, a sami su sebi i krivi. Iz CIK-a cure i informacije, pa se i o tome vodila burna rasprava. Ko to trača i prenosi informacije i zbog čega? Ko to radi u interesu Bosne i Hercegovine, a ko protiv naše države? Centralna izborna komisija ni danas nije donijela odluku o načinu raspodjele mandata u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Dogovoreno je da stručne službe CIK-a za narednu sjednicu, koja bi trebala biti održana iduće sedmice, pripreme konkretne prijedloge rješenja za ovaj problem. Fokus rasprave je ponovo bio na tome hoće li se Federalni dom naroda popunjavati prema popisu iz 1991. ili iz 2013. godine. Kako bi članovi CIK-a imali sve informacije potrebne za donošenje odluke, dogovoreno je da Zavod za statistiku Federacije Bosne i Hercegovine zatraži da na bazi popisa stanovništva iz 1991. dostavi podatke po sadašnjim kantonima koji tada nisu postojali. Zbog različitih stavova članova CIK-a još na prošloj sjednici je zatraženo da stručne službe pripreme dokument s nekoliko prijedloga o popuni Doma naroda, no stručne službe nisu radile svoj posao. Zbog pritisaka koji imamo, javlja se otpor u službama, ljudi se boje da će biti optuženi. Ovo je svojevrsni bojkot službi, poručila je Irena Hadžiavdić. Problem je u međunarodnoj zajednici, od kojih dolaze različite instrukcije, istakla je Hadžiavdić. Tako OHR govori da se prilikom formiranja vlasti kao osnov mora uzeti popis iz 1991. dok Venecijanska komisija kaže da je to popis iz 2013. godine. Mi moramo završiti ovaj posao jer ga niko drugi neće uraditi. Bićemo u haosu i nećemo moći završiti izbore, poručila je Hadžiavdić, te dodala da CIK Bosne i Hercegovine ne treba čekati odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine po apelaciji Borjane Krišto. Član CIK-a Novak Božičković je dodao da se odluka mora donijeti iduće sedmice. Imamo samo dvije mogućnosti. Primijeniti ono što je zakon rekao ili ispoštovati Ustav Federacije. Nema potrebe da dižemo tenzije jer niko nas neće razuvjeriti u shvatanju neke norme. Nezadovoljnih će biti, ja se ne plašim. Pa neka bude i krivičnih prijava. Bože moj, prihvatam i da pred kraj života budem pritvoren, rekao je Božičković. Ako neko ne bude zadovoljan odlukom CIK-a, dodala je Hadžiavdić, s čim su se usaglasili ostali članovi CIK-a, može tražiti mišljenje viših instanci. Srbijanska premijerka Ana Brnabić se na Deutsche Welleu dotakla između ostalog sukoba u Bosni i Hercegovini i na Kosovu, stoljetnih konflikata na ovom području. Zakuhala je ponovo Brnabić. Kosovo ne žele priznati, pa makar ne ušli u Evropsku uniju, a genocid je riječ koju ni nakon toliko dokaza ne želi upotrijebiti, a tek priznati. Genocid se nije desio, hladno ističe premijerka. Prva tema je bila Kosovo. Na konstataciju novinara Tima Sebastijana da je jedan od uslova pridruživanja Srbije Evropskoj uniji potpisivanje sporazuma o mirnim odnosima s Kosovom, te da Unija neće uvoziti srbijanski spor s Kosovom, Brnabić je odgovorila. To je apsolutno jasno. To je za mene normalno. Mislim da je to prirodna stvar i ja bih da sam Evropska unija tražila isto. Srbiji će za ulazak u uniju trebati najmanje 20 godina, naglasio je novinar Deutsche Wellea i pritom upitao Brnabić zbog čega bi Evropska unija toliko čekala. Ko kaže da će Evropska unija toliko čekati? Ako traje 20 godina, onda se nećemo ni pridružiti uniji. Niko ne traži da ona toliko čeka. Posljednja tema je bio genocid u Srebrenici. Brnabić je direktno i jasno istakla ono što misli. Ne, ne mislim da je strašni masakr u Srebrenici bio genocid. Ne, to je bio gnusni zločin, ratni zločin. Nisam ponosna na to. To nije urađeno u ime srpskog naroda i Srbija ne može kolektivno biti okrivljena za ono što se tamo desilo. Ne mislim da je bio genocid. Mislim da je, znate, mislim da je bio užasan zločin. Ali genocid je u suštini kada pobijete cijelu populaciju, žene, djecu, a to ovdje nije bio slučaj.
Ponovo preko 8.000 ubijenih nije dovoljan broj kako bi državni vrh Srbije priznao ono što je Međunarodni sud u Hagu zaključio. Bio je genocid. U Srebrenici je počinjen genocid. I stoljetni konflikti između Bosne i Hercegovine i Srbije se ne mogu zamrznuti, budući da je pojam genocida u Srebrenici vidljiv svima osim onima koji su učestvovali u njegovom provođenju. Genocid, Potočari, Srebrenica, Bosna i Hercegovina. Srbija niječe sve. I nakon 23 godine. Bivša ministrica vanjskih i evropskih poslova Hrvatske, osoba koja je dobar dio svog političkog života provela u institucijama Evropske unije, evidentno ima šire evropske vidike. Za razliku od većine svojih hrvatskih kolega koji uplitanje u bosansko-hercegovačke izbore i izborne rezultate smatraju legitimnim potezom, Vesna Pusić se iz tog srami. Svaka joj čast, zabavila se o svom poslu. Od 1995. pa do 2006. ovakvih scenarija nije bilo. Dakle, riječ je praktički o političkoj volji koja je iskoristila pravnu prazninu. I upravo je to bila ključna poruka na koju moramo reagirati. Zamislite da Srbija, Slovenija ili Mađarska u svom parlamentu donose deklaraciju u kojoj zahtijevaju promjene ili obvezuju svoje dužnosnike da zahtijevaju promjene Hrvatskog ustava i Hrvatskog izbornog zakona. Svi ovdje ko jedan bi se postavili na zadnje noge i smatrali da je to nedopustivo. Ovo direktno interveniranje i miješanje u rezultate izbora u Bosni i Hercegovini i u regulativu Bosne i Hercegovine. Ne samo da će izazvati obrnuti efekt, ne samo da će Hrvate u Bosni i Hercegovini staviti u još kompliciraniji položaj nego što su oni danas, nego direktno šteti ugledu Republike Hrvatske. Ako je nešto očito iz rezultata izbora u Bosni i Hercegovini, je to da 2/3 Hrvata u Bosni i Hercegovini s pravom glasa nisu htjele glasati za Čovića. I da je vrlo vjerojatno upravo zbog toga izabran Komšić. Na Hrvatskoj bi bilo ne da na bilo koji način ucjenjuje unutrašnjim promjenama u Bosni i Hercegovini, nego da pokuša, pomažući na putu prema kvalificiranju za članstvo, riješiti i ravnopravnost svih građana u Bosni i Hercegovini. Žene, heroine Kruščice su ponovo u akciji. Ne daju svoju rijeku, ne daju svoje živote, ne daju živote svoje djece. Odlučne su u namjeri da spriječe izgradnju mini hidroelektrana na rijeci Kruščici. Mnogi u sudu, u našoj zemlji pogotovo, ne vjeruju, a njihova posljednja nada su upravo pravosudne institucije. Pogledajte šta su poručile s današnjih protesta. Očekujemo da će se situacija razriješiti u pozitivnom smjeru za Kruščicu, odnosno da će doći do raskidanja koncesionih ugovora. Rijeka Kruščica je još decenijama unazad, znači, odvedena kao pitka voda za Zenicu. Za nas, kao mještana, koji smo decenijama unazad živjeli pod tim okolnostima, kao turističko mjesto, mirom obuhvaćeni i obasjani suncem, rijekom i planinom, želimo da nastavimo tako živjeti u koheziji sa rijekom, u koheziji sa planinom i svim prirodnim resursima. Kosovo je nakon 6 mjeseci stavljeno na dnevni red Vijeća sigurnosti UN-a. Srbiju je predstavljao Ivica Dačić, koji se uveliko pripremao za govor, a tome u prilog idu i raznovrsne teme kojima je dao primat. Dačić se iznenađeno pitao kako to da mnogi situaciju na Kosovu vide kao stabilnu i zbog čega težnja da UNMIK polako krene putem van Kosova. Spomenuo je i našu zemlju, ali i poteze koje je Kosovo uvelo prema našoj zemlji i Srbiji. Opet sve iznenađeno.
džaba činjenica da mi nismo priznali nezavisnost te zemlje, jer prema njegovom mišljenju oni su ti koji stvaraju sukobe, a Srbija mir. Moram priznati da je nejasno kako neko ovakvu situaciju može da okarakteriše kao stabilnu. Ili možda stabilna situacija podrazumeva da su napadi na Srbe dopušteni i sasvim normalna stvar. Da ih je bilo, da će ih biti, te da je to nešto što ne zahteva vašu pažnju i reagovanje. Priština je u maniru očajnika prošle nedelje uvela dodatni porez od 10% na proizvode iz Srbije, kao kaznu za naše spoljno-političke aktivnosti. Međutim, ono što je zanimljivo, sa ovom odlukom prištinskih vlasti se ne slaže čak ni takozvani predsednik Kosova Hašim Tači. Gotovo svi za ovim stolom podržavaju međunarodno prisustvo u Bosni i Hercegovini, gde je opšta situacija neuporediva i gde bezbednost građana, složit ćete se, nije ugrožena. Kako je onda tamo potrebno međunarodno prisustvo, a na Kosovu i Metohiji nije potrebno međunarodno prisustvo? Što neko od vas nije pokrenuo pitanje da se međunarodno prisustvo povuče iz Bosne i Hercegovine, kao što ste pokrenuli pitanje da se to desi sa Kosovom? Pogledajte i ostali vijesti koji su obilježile posljednje ovosedmično izdanje Vjesnika 7/7. Vukota Govedarica iz SDS-a isključio zamjenika ministrice odbrane Bosne i Hercegovine Borisa Jerinića zbog povrede statuta stranke i djelovanja u suprotnosti sa stavovima SDS-a. Bivši član gradskog odbora SDS-a izjavio da se Govedarica očajnički obračunava s pobjednicima izbora i sa onima koji ne misle kao i on, te da je izgubio sve konce vođenja stranke. Milorad Dodik izjavio da će se na funkciji člana predsjedništva Bosne i Hercegovine zalagati da Bosna i Hercegovina što prije dođe do kandidatskog statusa Evropske unije. Uhapšen bivši HVO-ovac Željko Marić, zvani Ninja, koji je osumnjičen za ratne zločine nad Bošnjacima u Varešu. Osumnjičeni se tereti za krivično djelo ratnog zločina protiv ratnih zarobljenika i ratnog zločina protiv civilnog stanovništva 1993. Jozo Franković, nekadašnji pripadnik HVO-a, pred općinskim sudom u Travniku osuđen na 7 godina zatvora za ubistvo ratnog zarobljenika Armije Republike Bosne i Hercegovine. CIK Bosne i Hercegovine mora djelovati u ustavnom okviru i donijeti takvu odluku. Šta god da uradi ova institucija, a ima obavezu da neke stvari uradi, to mora biti u skladu sa Ustavom Federacije, izjavio Milan Dunović. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine proglasila ponedjeljak 26. novembar neradnim danom. Na današnjoj sjednici donijeta i odluka o otvaranju novog računa za platne transakcije aluminija. Aktuelni premijer federalne vlade Fadil Novalić izjavio da je spreman ostati na toj poziciji sve dok se to od njega bude tražilo. Novoizabrana predsjednica RS-a Željka Cvijanović u utorak predlaže mandatara za sastav nove vlade. Po svemu sudeći, to će biti kandidat SNSD-a Radovan Višković. Mještane Pelagićeva šokirala tragedija koja se desila juče kada je 58-godišnji Nikola Pelagić sa 5 hitaca izrešetao suprugu Darinku, a zatim presudio sebi. Motiv stravičnog zločina još nije poznat. Kod zgrade nekadašnjeg SDK u Mostaru danas su prilikom izvađenja radova na izgradnji kolektora pronađene ljudske kosti. Radovi odmah obustavljeni, a na lice mjesta upućena policijska ekipa radi obavljanja uviđaja. Sumnja se da se radi o kostima iz posljednjeg rata. Grad Sarajevo predstavio program dočeka nove 2019. godine u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Sarajlije turiste i goste grada u novu godinu uvešće Hari Matahari. Koncerti doček nove godine održat će se ispred vječne vatre. Srbija i Bosna i Hercegovina neće učestvovati na sastancima radnih tijela CEFTE u Prištini 20. i 21. novembra, izjavio Rasim Ljajić, koji je dodao da je to dogovor Mirka Šarovića i njega. Sud Ivici Todoriću odredio kauciju od 7,5 miliona kuna koju mora platiti da bi napustio istražni zatvor u Zagrebu. Saudijsko državno tužilaštvo zatražilo smrtnu kaznu za najmanje 5 osoba koje se dovode u vezu sa ubistvom novinara Džemala Hašogđija. Šok za London. Britanski ministar koji je vodio Brexit podnio ostavku uz obrazloženje da se ne slaže sa uslovima iz sporazuma o razlazu Evropske unije i Londona. Konzervativci najavili zahtjev za smjenu Tereze May. Selektor košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine objavio širi spisak za predstojeće utakmice kvalifikacija. Na spisku nema Jusufa Nurkića i Džanana Muse. Okupljanje je zakazano za 25. novembar. S Bugarskom u gostima igramo 30. novembra, a tri dana kasnije na domaćem terenu dočekujemo Finsku. Bosansko-hercegovački Zmajevi se večeras u Beču sučeljavaju sa austrijskim fudbalerima. Kao prvi na tabeli s večerašnjim bodom ili bez njega, uz samo jedan postignuti pogodak, sebi smo popločali put u grupu A Lige nacija. Stoga Zmajevi sretno i do pobjede.
Tri boda su ipak slađa. Ajmo sad svi! Imate najboljeg izbornika. Ja sam siguran da njegova strategija je adekvatna toj teškoj utakmici koja je utakmica sa Austrijom. Uvjeren sam u još jedan novi podvig, četvrti po redu moje reprezentacije, drage mi Bosne i Hercegovine. Invazija naših navijača, karte za sektor, za tribine gdje se nalaze Austrijanci, pokupovali su naši građani i seljenici, ne samo u Austriji, nego i iz mnogih drugih evropskih država, tako da oni predviđaju da će biti 15 do 20.000, kako sam rekao, na stadionu, ali isto tako boje se kako će se to sve organizovati. Hvala vam što ste i večeras bili uz nas. Sav propušteni sadržaj propratite na našem web portalu face.ba. Hvala na pažnji i doviđenja.